Ruska vojska nanela je udar na mesto gdje je bila raspoređena strana plaćenička vojska na periferiji Kijeva, otkrio je koordinator organizacije koja deluje u interesu Rusije na teritoriji pod kontrolom Ukrajine Sergej Lebedev, pozivajući se na članove iz Kijeva. Pogođeno je predgrađe Kijeva gdje se okupljaju stranci, naveo Lebedev i naglasio da su ti plaćenici bili određeni da komanduju mobilisanom ukrajinskom vojskom. Strani plaćenici su se juče okupili u hotelu odakle je već danas trebalo da se upute na odredišta gdje bi komandovali mobilisanima, naveo je Lebedev. Prema njegovim rečima, pogođeni punkt nije jedino mesto kod Kijeva gdje se okupljaju strani plaćenici. Pritom, kako je dodao, pogođeno je i skladište oružanih snaga Ukrajine sa municijom i artiljerijom na severu Pavlograda u Dnjepropetrovskoj oblasti. Kao što smo rekli juče, ispratit ćemo šta su Rusi juče pogodili u Kijevu i evo nam potvrde. Po ko zna koji put, iako Ukrajinci tvrde da su svi projektili oboreni, nije bilo tako.